Što se tiče informacija o smeštaju u organizacijama socijalne zaštite, zaključno sa 1. majem, u ustanovama socijalne zaštite i domovima za smeštaj odraslih i starih, potvrđeno je prisustvo COVID-19 kod 563 korisnika i 113 zaposlenih. Ono što treba reći je da do sada izlečenih 119 korisnika i 67 zaposlenih. Za one koji postoju procena da mogu biti potencijalni prenosioci virusa, smešteni su u izolaciju, dok zaposleni u ustanovama socijalne zaštite kod kojih postoji ovakva opasnost ne dolaze na posao, nalaze se u kućnoj izolaciji. Taj smeštaj po ustanovama i hospitalizacije je sledeća. U klinici za infektivne i tropske bolesti 66, u kliničkom centru Niš u starom delu 137, nova zgrada 127, klinički centar Vojvodine 61, klinički centar Kragujevac 71, KBC Dragiša Mišović 207, klinika za pulmologiju Kliničkog centra Srbije 81, KBC Zemun 210, KBC Zvezdara 177, opšta bolnica Pančeva 81, opšta bolnica Leskovac 116, vojna bolnica Karaburma 34, Institut za ortopedsko-hiruške bolesti Banjica 138, Beogradski stajam 188, Studentski dom Niš, paviljon 3, 156, hala 1 Novosadskog sajma 57, Novi Pazar srednja medicinska škola 2 Heroja 50, privremena bolnica Hala sportova Kruševac 33, privremena bolnica Plava Hala Čačak 16, specijalna bolnica za rehabilitaciju Junaković Apatin 46, Selters Banja Mladenovac 17, specijalna bolnica Banja Koviljača 12, specijalna bolnica Merkur Vrnjačka Banja 32, Institut za lečenje i rehabilitaciju Niška Banja Radon 104, specijalna bolnica Soko Banja Novi Zavod 158, dakle ukupno 2375. U kliničkom centru Niš hospitalizovana su 3 deteta od onoga što je u KBC Dragiše Mišović hospitalizovano. Od dece ima 44, 24 majke, 4 bebe nisu pozitivne i 4 porodilje, od kojih je jedna pozitivna, 4 trudnice su 3 pozitivne. To su osnovni podaci za danas.